Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a ovo je nedeljni pregled najvažnijih vesti u Eko televizije. Učenici osnovnih škola polagali su kvalifikacioni ispit iz srpskog, odnosno maternjeg jezika za upis u srednju školu. Ministar prosvete Žarko Obradović izvukao je kombinaciju pitanja pod rednim brojem 3. Buduće srednjoškolce očekuje i kvalifikacioni ispit iz matematike. Školsko zvono koje se oglasilo tačno u 10 časova označilo je početak polaganja ispita iz srpskog jezika za koji su učenici imali 120 minuta. Osmaci osnovne škole Kizur Ištvan kažu da zadaci nisu bili teški jer su se dobro pripremili za test. Nije bilo tako teško. Pa mislim da ću uspeti da upišem, još i matematika, to mi dobro ide, to mi je ostalo. Hoću da upišem hemijsku za tehničara modelara odeće. Pa nisu bili teški zadaci, siguran sam da ću postići svoj cilj. Bili su teški, ali mislim da ću uspjeti da upišem ženu u školu. Način polaganja ispita je isti kao i prošle godine. Test iz srpskog jezika sastojao se od 20 pitanja, a samo u nekima od njih bio je promenjen redosled tačnog odgovora u odnosu na zbirku koju su đaci dobili još u januaru. Prvi put ove godine testovi su štampani i na hrvatskom jeziku. Buduće srednjoškolce sutra očekuje ispit iz matematike. Od 17 zadataka, 5 je novih u kojima će biti promijenjeni brojevi, dok će struktura ostati ista. Na ispitu iz matematike neće biti dozvoljena upotreba digitrona i drugih elektronskih pomagala, već samo olovka i pribor za geometriju. Rezultati bi trebali da dobijemo u sredu negde oko 12 sati da ih dešifrujemo, tako da učenici su naši obavešteni gde će naći rezultate, potom imaju šansu za prigovor, to je za podnošenje žalbe ukoliko smatraju da su oštećeni. Konačni rezultati se očekuju 28. a upis je 7. jula i 8. da. Prijemni za upis u srednje škole posljednji put se polaže na ovakav način. Od sljedeće godine uvodi se mala matura. Akcija Sigurno vozilo, bezbedno vozilo sprovodi se na ulicama Subotice. Ova akcija podrazumeva kontrolu tehničke ispravnosti vozila od strane saobraćajne policije, pri čemu se u slučaju utvrđivanja neispravnosti vozila isto šalje na besplatan tehnički pregled, bez naplate kazne. Vozači kažu da podržavaju ovakvu akciju Ministarstva unutrašnjih poslova, jer je tehnička ispravnost vozila jedan od najbitnijih faktora sigurne vožnje. S obzirom na to da većina građana Srbije nema mogućnosti da vozi nova kola, česta provera tehničke ispravnosti nije na odmet. Normalno da je tehnički bezbedno vozilo ispravno, da treba da bude ispravno za bezbednost vozača. Ja jesam za ovakve akcije, pogotovo što je vid besplatne akcije, znači da mogu svi da odu i iskontroliš svoje vozilo. Znači, nije ograničeno za određen broj ljudi koji nemaju financijske sposobnosti. Druga stvar, tehnička ispravnost vozila, znači, ja uvijek gledam da je sistem za ispravljanje, kočenje i to mora biti ispravno. A ovo ostalo, ako je malo truo, to sami regulišite. Znači, bitno je zbog mene, a i zbog ostalih učesnika u saobraćaju, naročito dece, pošto sam otac dvoje maloletne dece, da sve bude okej. Okay. I da se polako ide preko pešačkog prelaza, to je najbitnije. Tokom 7 dana koliko će akcija trajati, na vozilima će se provjeravati ispravnost kočionog sistema, ispravnost uređaja za upravljanje, kao i ispravnost svetlosnih uređaja. U ovom periodu vršit ćemo pojačanu kontrolu saobraćaja, prvenstveno tehnička ispravnost vozila. Ovom prilikom saobraćajna policija zaustavlja vozila, upućuje ih na kontrolni tehnički pregled. Ovo tehnički pregled je besplatan, ne treba vozači da plaćaju ni pregled ni kaznu posle ako se utvrdi da je vozilo neispravno. Normalno posle toga u određenom roku moraju da uklone neispravnosti u vozilima. Većina automobila u Srbiji starija je od 10 godina i iz tog razloga u našem voznom parku nalazi se mnogo tehnički neispravnih vozila. Ova akcija samo je jedan od pokušaja da se skrene pažnja na ozbiljnost ove problematike. Učenici osnovnih škola polagali su kvalifikacioni ispiti iz matematike. Ministar prosvete Žarko Obradović izvukao je kombinaciju zadataka pod rednim brojem 5. Preliminarni rezultati bit će poznati sutra oko 12 časova, a konačni 28. juna. Ispit iz matematike za koji su budući srednjoškolci imali 2 sata sastojao se od 17 zadataka. Dok su za neke od učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić zadaci bili prilično teški, neki kažu da su ih sa lakoćom rešili.
Pa ne znam, meni je bilo teže matematika, ali jako su bili teški zadaci iz matematike. Pa zadaci nisu bili tako teški, a matematika mi je lakša. Ili pa kod matematike ne treba tako mnogo da se uči kao iz srpskog. Bili su jako teški. Pa jesam, pripremala sam se, ali zbunila sam se skroz tu i sve sam zaboravila. Preliminarni rezultati biće poznati sutra do 12 časova. Osmaci koji budu smatrali da nisu objektivno ocjenjeni ili da postoje greške u bodovanju, žalbu školskoj komisiji za upis mogu uložiti u četvrtak. Da bi položili kvalifikacioni ispit, đaci moraju osvojiti najmanje po jedan poen iz oba predmeta. Ali ti učenici onda se raspoređuju za srednje četvorogodišnje škole u drugom krugu. Znači, u prvom krugu praktično je potrebno po 5 bodova i iz jednog predmeta i iz drugog predmeta, a maksimalan broj je naravno onda 40, pošto po 20 je po predmetu. Konačna bodovna lista sa testa iz srpskog i matematike biće objavljena 28. juna. Dan kasnije počinje popunjavanje i predaja liste želja. Poeni sa ispita sabiraće se sa opštim uspehom učenika u 6., 7. i 8. razredu. Dodatne bodove dobit će nosioci nagrada sa republičkih i međunarodnih takmičenja, a na osnovu ukupnog zbira formiraće se konačna rang lista. Prvi upisni krug počinje 7. i završava se 8. jula, dok će drugi biti organizovan 12. jula. Robna razmjena između Srbije i Mađarske opala je za 40% zbog ekonomske krize, istakao je ambasador Republike Mađarske u Srbiji Imre Varga prilikom svoje posjete regionalnoj privrednoj komori Subotica. Robna razmjena između dve zemlje iznosila je 1.300.000 evra pre 2 godine. U regionalnoj privrednoj komori kažu da imaju odličnu saradnju sa komorama u Mađarskoj. Ambasador Mađarske u Srbiji Imre Varga je rekao da bi na polju investicija rezultati mogli da budu bolji. Mađarske firme su ranije godine ulagale 470 miliona evra u ovaj region i Srbiju, a sada 350 miliona evra. Dve zemlje treba da sarađuju i na polju infrastrukture, energetike i poljoprivrede, istakao je ambasador. Dakle, prvi zadatak da ponovo podignemo robnu razmenu na isti ili približni nivo. Za to postoji mogućnosti i mađarska privreda polako izlazi iz krize i srpska privreda isto polako pokazuje znakove oporavka. Šećer se najviše izvozi iz našeg regiona u Mađarsku, a uvozimo gorivo, drvo i prerađevine od drveta, kao i plastične mase. Otvaranjem novih graničnih prelaza koji se nalaze na koridoru 10, u mnogome će da se poboljša privredna saradnja dve zemlje. U svakom slučaju to samo može da poboljša ne samo našem regionu i ne samo Vojvodini, nego sigurno Srbiji. Mi polažemo ozbiljne nade na ova dva prelaza, zato što oni pojačavaju koridor 10, međutim sigurno ćemo otvoriti priču Tise i Dunava. To su dvije stvari koje apsolutno ne samo u odnosima između Mađarske i Srbije, nego uopšte u odnosima Srednje Evrope ili Evropske unije koji su neophodni, koji su bitni, pogotovo za nas jer totalno Dunav ne iskorišten. U komori kažu da planiraju da ugoste oko 8 ambasadora. U prvoj fazi realizacije projekta primiće ambasadore zemalja sa kojima regionalna komora ima dobru saradnju. Na jednog inspektora rada u Srbiji dolazi preko 1250 privrednih društava koje moraju da kontrolišu u sferi radnih odnosa i bezbednosti na radu. Da bi se povećala efikasnost inspektora za rad u saradnji sa vladom Norveške, već 2 godine se sprovodi projekat modernizacije i interakcije sistema inspekcije rada sa standardima Međunarodne organizacije rada i Evropske unije. Dosadašnji rezultati projekta i dalji planovi u ovoj oblasti predstavnici Centralnog i Subotičkog inspektorata za rad predstavili su zainteresovanim privrednicima u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Za prvih 5 mjeseci ove godine i u celoj prošloj godini obavljeno je oko 1400 inspekcijskih nadzora radnih odnosa u Subotici. Na osnovu ovog iskustva u inspekciji rada kažu da je glavni problem u radnim odnosima isplata zarada radnicima. Sve više firmi kasni sa isplatama zarada, a sve veći broj radnika koji se na ovu pojavu žale inspekciji. Osim toga, velike probleme predstavljaju i prekovremeni rad, odmori i odsustva. Jedino poboljšanje se beleži u sferi zaštite na radu, gde zbog 5 puta manjeg broja gradilišta i sve veće kontrole ima manje povreda na radu. 7 teških i 1 smrtna u prošloj godini i nijedna u ovoj. Kada se sve sabere, u prošloj godini sudi za prekršaje iz inspekcije rada prosleđeno je oko 300 zahteva za pokretanje postupka, a u ovoj godini oko 100. Zadnje godine ima pomaka da sudije mnogo brže sad rešavaju nego u odnosu recimo
pre 2 godine i mogu reći da prate nas u tom smislu da izreču kazne zaprećene našim zakonima i da nema onih velikih ublažavanja kazni na šta sudije imaju pravo, ali više nema tih velikih, tako da nas prate i onda postižemo pun efekat kad se izrekne kazna. Predstavnicima privrednih društava iz Subotice i okolnih gradova danas su predstavljene novine u domenu modernizacije rada inspekcije rada u skladu sa standardima Međunarodne organizacije rada i Evropske unije. Cilj projekta koji je započet krajem 2008. uz podršku vlade Norveške jeste unapređenje zakonskog okvira inspekcije rada i njene efikasnosti. Posebno ako se pogleda da trenutno u Srbiji posluje 330.000 privrednih subjekata koje kontroliše 263 inspektora rada. To praktično znači da će jedan inspektor rada na jedan vrlo kvalitetan, objedinjen i stručan način vršiti nadzor i u oblasti radnih odnosa i u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Dosadašnja praksa je bila da inženjeri vrše inspekcijski nadzor u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, dok pravnici vrše nadzor u oblasti radnih odnosa. Imajući u vidu da je iskustvo visoko razvijenih zemalja Evropske unije pokazalo da je upravo najdelotvornija ona inspekcija koja ima integrisani pristup, tome smo i pristupili i krenuli sa promenama u načinu rada inspekcije rada. Za nepoštovanje propisa iz radnih odnosa i bezbednosti na radu za privredne preduzetnike zaprećena je kazna u rasponu od 400 do 500 hiljada dinara, a od 800 hiljada do 1 milion dinara za pravna lica. U Velikoj većnici gradske kuće svečano su dodeljena priznanja dr. Ferenc Bodrogvari, nagradu koja se dodeljuje istaknutim kulturnim stvaraocima ne starijim od 40 godina, dobili su Vladimir Miletin, muzički urednik U Eko televizije, Stipan Milodanović, nezavisni filmski umetnik i Gabor Bumford, profesor muzike. Priznanje dr. Ferenc Bodrogvar i Kulturno-prosvetna zajednica grada Subotice ove godine dodelila je istaknutim stvaraocima po 30. put. Nagrade se od prošle godine simbolično dodeljuju na dan rođenja ovog izuzetnog stvaraoca. Priznanje za doprinos razvoju opšte kulture grada u oblasti muzike primio je muzički urednik naše medijske kuće i autor emisije Summertime Vladimir Miletin. Ja sam zaista presrećen i izuzetno iznenađen ovom nagradom, nisam je očekivao. Ne samo lično, nego nisam očekivao da će rock'n'roll muzika, takav alternativni vid umetnosti, dobiti nagradu, biti nagrađen i biti primećen. Zbog toga mi je zaista posebno drago, s obzirom taj serijal Summertime emisija koju radimo, znači evo 4 sezone, zaista mi je drago da ipak to ljudi gledaju, i mlađi i stariji, što je potvrda da zaista rock'n'roll sada već nije više samo stil muzike, nego jedna društvena pojava koja će, nadam se, ostati zabeležena do kraja sveta. Nagrada za doprinos u oblasti niskobudžetnog filmskog stvaralaštva dodeljena je Stipanu Milodanoviću, autoru filma Prvi radni dan. Ova nagrada mi je stvarno sada značajna, pošto vidim da su ljudi reagovali na ono što smo radili, ne samo ja, nego svi prijatelji koji su mi pomogli da napravimo film Prvi radni dan. Tako da, pogotovo kad se pogleda prethodnih godina koje sve dobio ovu nagradu, nadam se i u budućnosti da će dolaziti nagrada u prave ruke i zato se još jednom zahvaljujem. Profesor saksofona i istaknuti muzičar Gabor Bumford nagradu dr. Ferenc Bodrogvari dobio je za svoj prosvetni rad. Uz moju decu, naravno, radim u školi, volim ih takmičenje, volim da radim taj posao. Naravno, to ne znači da ne sviram, da, ja sam dao aktivno muzičar radim, ali sad opet sve su to klinice koji su bili dosta. Odluku o dodeli priznanja donela je Skupština grada na sednici koja je održana 27. maja. Umetnici su nagrađeni radom subotičke slikarke Melinde Torok i medaljom šamana koji je prvobitno označavao ovu nagradu. Održana je druga javna rasprava o držanju domaćih i egzotičnih životinja. U punoj sali nove opštine prisutni su izneli primedbe na deo odluke koji se odnosi na zoniranje grada i držanje stoke u naseljenim mestima. Odluka bi trebalo da se na sljedećem zasedanju Skupštine grada nađe pred odbornicima. Ivan Vidaković iz Udruženja seljaka Starog Žednika kaže da za prvu javnu raspravu nije ni znao, ali je čuo o čemu se raspravljalo na njoj. On kaže da ima mnogo zamjerki na te odluke, pre svega kada je reč o zoniranju, držanju stoke u naseljenim mestima, vremenu prilagođavanja na nove uslove, kao i kod predviđenih kazni. Čini mi se da je to sve napravljeno da nekom odgovara. Da li zato da se na neki način može po zakonu puniti budžet ili neka sredstva da su ljudi izađu i kažnjavaju, nemoguće je praktično u ovim rokovima prilagoditi se tome. Svi smo mi svesni da se u Evropi to tako radi, da nema u naseljenim mestima živine, stoke, bilo čega.
ali nigde to nije napravljeno tako da se za 6 meseci, godinu ili 3 godine moraš prilagoditi i nigde onaj ko je propis doneo nije te ostavio, ti sam to rešavaš. Na javnoj raspravi se najviše govorilo o držanju stoke u seoskim mestima, kao i o promjeni perioda prilagođavanja kod rubnih delova Subotice i Palića. Ono na čemu se insistira jeste da prilagođavanje u tim delovima ne bude ograničeno na godinu dana. Potencijal gajanja većeg broja životinja će biti usmeren više na rubne delove seoskih naselja. Mi moramo respektovati zatečeno stanje, izgrađenosti objekata i proizvođača koji su locirani u središnjim možda delovima sela, iako se odluka u stvari odnosi na delove naselja koji su srednje gustine naseljenosti. Tako da i tamo postoji određena mikrorazlika između delova koji su samo možda centar sela i ono što je malo izvan toga. Određeni broj poljoprivrednih proizvođača je smatralo da mora da se održi novi drugi krug javne rasprave jer u prvi nisu bili uključeni. Konačna odluka o uslovima za držanje i zaštitu domaćih i egzotičnih životinja treba da se nađe na sljedećoj skupštini grada Subotice. Indeks građevinskog fakulteta u školskoj 2010. i 2011. godini može dobiti ukupno 144 brucoša. Od ovog broja 120 studenata će biti finansirano iz budžeta. Prijavljivanje za upis na ovu visokoškolsku ustanovu traje do sutra. Prijemni ispit iz matematike koji važi za smerove biće organizovan u sredu 30. juna. Posle završene politehničke škole, naš mladi sugrađanin Laurent Pletl odlučio da dalje školovanje nastavi na građevinskom fakultetu u Subotici. Zato ću upisati ovaj fakultet, pošto sam iz Subotice, jako sam zavolio građevinu za ovih 4 godina. Ja bih najviše volio da upišem konstruktivni smer i da radim u građevini, na projektovanju ili na gradilištu, svejedno u građevini. U cilju što bolje pripreme za polaganje prijemnog ispita na građevinskom fakultetu po tradiciji svake godine se organizuju časovi matematike. Časovi daju priliku budućim studentima da još jednom pre prijemnog ispita provere svoje znanje matematike, kao i da se upoznaju sa budućim kolegama jer više od 50% studenata dolazi iz drugih gradova. Na budžetu ima mesta za 120 studenata, dok su preostala 24 mesta namenjena samofinansirajućim studentima. Naš fakultet, znači sa tim što primamo 144 studenta, a relativno je interesovanje uvijek negde oko 120 studenta nam se prijavljuje, tako da, da kažemo, svi studenti uglavnom stignu da dođu do budžetskih mesta, tako da je naša prolaznost relativno dobra, to je povoljno za studente, više od 80% od naših studenta pređe onaj prag znanja i može da se upiše na budžet. Za samofinansirajuće studente školarina ove godine iznosi 72.000 dinara, što je znatno manje u odnosu na ostale građevinske fakultete u Srbiji. Veliko interesovanje za studiranje na ovom fakultetu proizilazi iz činjenice da su stručnjaci ovog fakulteta angažovani na brojnim važnim projektima ne samo u gradu, nego i u zemlji. I ove godine planira se porast potrošnje većine izvora energije u Vojvodini, a njihova cena zavisit će od kretanja na inostranom tržištu i političkih odluka u zemlji. Zaključak je predstavljanja energetskog bilansa Vojvodine u regionalnoj privrednoj komori Subotica. Pred okupljenim privrednicima detaljno je predstavljena planirana proizvodnja i potrošnja energije u pokrajini, kao i energetske mogućnosti koje nisu iskorišćene, pre svega u sferi obnovljivih izvora energije. Predstavljeni energetski bilans bavi se samo proizvodnjom i potrošnjom, ali i cenama energije u Vojvodini, koja predstavlja značajnu stavku u ceni jednog proizvoda. Utvrđeni energetski bilans Vojvodine za 2010. godinu, koji je predstavljen danas u regionalnoj privrednoj komori, pokazuje da se planira porast ukupne potrošnje svih vidova energije osim električne. Planirana proizvodnja primarne energije u Vojvodini u ovoj godini biće veća za oko 12% od proizvodnje u prošloj. Planira se porast proizvodnje svih energenata, sirove nafte, prirodnog gasa, uglja i obnovljivih izvora energije. Energija za finalnu potrošnju prema planu za ovu godinu je za 13% veća nego u 2009. a najveći udeo imaju tečna goriva, zatim električna energija i prirodni gaz. Dileme nema, mi imamo najnižu cijenu električne energije u okruženju i cijena gasa je niska. Pitanje je sada prvenstveno političke odluke, drugo je pitanje koncepta, kako ćemo mi dalje kad je ovo pitanje. Ako bi bio slobodan da dalje iznese moje lično mišljenje, mislim ako ne budemo dati momentima dozvoljavali sebi tu potrebu i luksus, po znacima navoda, da povećamo cijenu električne energije, da ćemo veoma brzo doći u situaciju da nećemo moći da adekvatno obavljamo i da budemo u pogonskom smislu spremni da pratimo sve to što može da bude izazov
Ukupno određena količina domaće i uvozne sirove nafte i uvoznih naftinih derivata za potrebe Vojvodine u ovoj godini iznosi 1,582 miliona tona, što je za oko 10% više u odnosu na prošlu godinu. Ukupna količina prirodnog gasa planirana za potrebe Vojvodine u ovoj godini iznosi 1.368 miliona metara kubnih, ili za oko 22% više od procene za prošlu godinu. Planom potrošnje električne energije za potrošače u Vojvodini predviđa se neto potrošnja od 7.870 gigavat časova, što je za 3,2% manje nego prošle godine. Planirano je da se u ovoj godini proizvede ukupno bruto toplotne energije za daljinski sistem grejanja u ukupnom iznosu od 8.134,2 terađula. Osnovno pitanje za privrednike kada pogledaju ove planove jesu cene. Bilo koji proizvod ima promene u njegovoj cijeni koštanja kad dođe do promene energenta. Zavisi koja je to supstanca koja utiče ili koja je potrebna za njegov proizvod ili proizvod poluproizvoda ili u repromaterijalu, on ostavlja tu posljedicu kalkulativno i kolektiv možda trpi jedan nivo koji zadire direktno u njegov profit, ali ako to treba da ugrozi proizvod, ako treba da ugrozi tu firmu, onda mora da bude reakcija. Na današnjem skupu je rečeno da se očekuje formiranje fonda za energetsku efikasnost i obnovljive izvore, koji bi bio veliki podsticaj za veće korišćenje obnovljivih izvora energije svih vidova. Učešće obnovljivih izvora energije u ukupnoj energetskoj potrošnji Vojvodine prošle godine je bilo oko 2%. Biomasa, biogoriva, vetar, otpad, geotermalna i solarna energija, kao i hidropotencijal su ili nedovoljno ili uopšte nisu zastupljeni. Na skupu je rečeno da je Vojvodina otvorena za sva ulaganja domaćih i stranih investitora u izgradnju novih kapaciteta u ovoj oblasti. Fondacija mentalne higijene Expecto i Komisija za borbu protiv bolesti i zavisnosti na Gradskom trgu organizovala je akciju pod nazivom Promoviši i ti zdrav život. Manifestacija je organizovana povodom 26. juna, Svetskog dana borbe protiv zloupotrebe i krijumčarenja droga. Prisutni su imali priliku da se uključe u zabavne i sportske aktivnosti. U Srbiji oko 60.000 zavisnika od droga postoji, a samo 10% njih se leči. Prema nezvaničnim podacima, u Subotici ima više od 2.000 narkomana. Na Gradskom trgu danas je održana manifestacija povodom Svetskog dana borbe protiv zloupotrebe i krijumčarenja droga. Građanima je deljen propagandni materijal kao i poruke srednjoškolaca o zdravom životu koje su napisane na razglednicama. U isto vrijeme posetioce je i zabavljala grupa Sambasa. Pošto imamo jedno istraživanje od 2006. 7. godine, to možemo reći da jeste otprilike znamo, znači koje je to posto mladih koji pokušavaju drogu, znači imaju neko iskušenje i žele da to isprobaju, da imaju to znanje i to možemo tvrditi da je nekde oko 50% naših mladih iznad 18 godina. U Srbiji prema novim procenama živi oko 60.000 zavisnika od droga, a samo 10% njih se leči. Prema procenama Ministarstva unutrašnjih poslova, oko 80% mladih uzrasta od 15 do 25 godina bilo je u kontaktu sa opojnim drogama. Posljednjih godina među zavisnicima evidentira se sve veći broj dece mlađe od 14 godina. Organizujemo i realizujemo predavanja mladim ljudima, znači mladim ljudima i učenicima, srednjoškolcima, da umjesto korištenja tih opojnih materijala postoji i zdrav život, umjesto toga da se bave sa sportom i sa drugim aktivnostima. Organizatori manifestacije su Fondacija Expecto, Komisija za borbu protiv bolesti i zavisnosti, Dom zdravlja, Savjetovalište za mlade, Klub Mesečina, Zavod za javno zdravlje, Zajednica Hosana i Caritas. Kompanija Koning iz Beograda, već dugi niz godina jedan od najvećih uvoznika guma na teritoriji Republike Srbije i dugogodišnji uspješni poslovni partner Nemačkog Kontinentala, otvorila je servisno-prodajni centar u Subotici. Na jednom mestu subotičkim vozačima svih vrsta vozila biće na raspolaganju širok izbor guma i remenja svetski poznatih proizvođača, autokozmetika, kao i servis za zamenu guma i centriranje trapa. Koning je u ovaj centar uložio preko milion evra zaposlivši 10 naših sugrađana.
Presecanjem vrpce, supruga direktora kompanije Koning i generalni predstavnik jednog od vodećih proizvođača automobilskih guma u svetu Kontinentala, svečano su otvorili novi poslovni objekat kompanije Koning u Subotici. Objekat se prostire na preko 1200 kvadratnih metara na ulazu u Suboticu sa starog Beogradskog puta i podrazumeva, između ostalog, najsavremeniju opremu za centriranje trapa i vulkanizerske usluge. U njega je uloženo oko 1.250.000 evra, a posao je pronašlo 10 Subotičana, čiji broj će biti i veći kako se posao bude razvijao. Mislim da ovo je jedan od najmodernijih centara koji je izgrađen danas u Srbiji, ne samo u Subotici, znači u cijeloj Srbiji, u modernom stilu, kakav je prepoznatljiv. Isto tako se nadam da će građani Subotice moći naći sve ono što žele za sebe od sitnih potrošnih stvari u ovome centru i da će se ugodno osjećati u njemu kad budu došli. Po ostvarenim rezultatima u uvozu i prodaji pneumatika, kompanija Koning Beograd svrstava se u red najvećeg kontinentalovog kupca u ovom delu istočne Evrope i teritorije bivše Jugoslavije. Subotičani će od sada na jednom mestu moći da pronađu gume svetskih poznatih proizvođača Continental, Uniroyal, Semperit, Barum, General, America i Mitas. Pored automobilskih guma, njihove zamene, servisa za centriranje trapa, kupci u vremenu dok je automobil u servisu mogu predahnuti u modernom kafe baru, ali i pogledati i pazariti širok spektar autokozmetike kao i Optibelt i Rubena, remenje i kaiševe za sve vrste vozila. Kao što možete vidjeti, ovo je ekskluzivni centar 1 gde pored usluge montaže i demontaže guma svih vrsta tipova, teretnog, poluteretnog, putničkog, damperskog i tako dalje, programa, imate zamenu ulja, imate zamenu azota u klima uređajima i tako dalje, imate široku paletu autokozmetike, ulja, filtera, znači nešto što mislim da je Subotici trebalo i ovakav centar Subotica zaslužuje. Kao još jedan dokaz uspešnosti poslovanja i profesionalnog odnosa u radu jeste dobijeni sertifikat uvedenog sistema menadžmenta kvalitetom prema ISO 9001/2000 za delatnosti uvoza, izvoza, veleprodaje, maloprodaje i servisa svih vrsta pneumatika i remenja u 2008. godini. Do kraja ove godine kompanija Koning otvara potpuno novi prodajno-servisni centar ukupne površine preko 5000 kvadrata na Novosadskom putu u Beogradu, vredan 6 miliona evra, čime će kupcima pružiti kompletnu uslugu u vezi njihovih vozila. Bilo bi to sve što smo pripremili za ovo izdanje nedeljnog pregleda najvažnijih vesti u Eko televizije. Hvala na pažnji, prijatno veče uz naš program.